Realizacija projekta nove bolnice u Pljevljima nije samo pitanje modernizacije i osavremenjavanja zdravstvene usluge, već pitanje opstanka i funkcionisanja opšte bolnice Pljevlja, pitanje sprečavanja odliva kadra i stvaranje pretpostavki i uslova za kadrovski, profesionalni, tehnički i organizacioni razvoj ustanove, kazali su iz opšte bolnice Pljevlja nakon raspisivanja tendera za izgradnju nove bolnice. Meni je zaista zadovoljstvo što mogu danas da kažem da smo prisustvovali jednom istorijskom trenutku kako za pljevaljsko zdravstvo, mislim tako i za cijelu opštinu Pljevlja pa i opštinu Žabljak. Mislim da je raspisivanje tendera po principu projektu izgradi za zgradu nove bolnice u Pljevljima jedan impozantan korak i možda najznačajniji korak u nekoj bližoj istoriji u Pljevljima. Zaista ogroman projekat, blizu 40 miliona eura vrijednosti. O tome na koji način će se utjecati na poboljšanje zdravstva u Pljevljima, odnosno njege pacijenata i uslova rada, možda ne treba ni govoriti. Svi smo svjesni da već praktično 30 godina živimo raznoraznim obećanjima. Od tih obećanja, ja sam to više puta i ponovio i vašim emisijama kada sam gostovao, od toga nije bilo ništa. Međutim, u prethodne 3 godine zaista menadžment bolnice i moji prvi saradnici, pa i ja sa njima, smo zaista odradili veliki posao u pripremi prvog projektnog zadatka, pa onda izbora idejnog arhitektonskog rješenja, pa posle projektnog zadatka glavnog projekta. I to smo konačno priveli kraju, to se malo i odužilo, kao što sam i par puta pominjao, bilo je tu neki stvari koje se malo i zaboravile, onaj čuveni hakerski napad, pa ga sajtovi vlade nisu funkcionisali po pola godine i mnoge neke stvari koje su malo i zaboravljene, da kažem, pa se to možda malo i zbog toga prolongiralo. Ali definitivno ovo je zaista, evo ponovit ću još jednom istorijski trenutak i veliko mi je zadovoljstvo što sam baš ja tu kao neko ko može da najavi ovu gradnju koju očekujemo već početkom sljedeće godine. Tender je otvoren do kog datuma? Tender je otvoren, čini mi se, do 12. jula. Do tada mogu da pristižu ponude. Budžetiran je na 32 miliona plus 6 miliona i 720 hiljada PDV-a, što iznosi 38 miliona i 870 hiljada, što je zaista impozantna suma. Mislim da na tako budžetiran tender ne može doći do pada tendera, što bi se reklo. Mislim da će zaista biti dovoljno zainteresovani strana kada učestvuju u ovako velikom projektu. Projektni zadatak pokazuje da će bolnica u Pljevljima biti urađena po evropskim standardima. Sve što smo radili već sa bolnicom u Pljevljima mora biti prilagođeno evropskim i svim drugim standardima svog zakonodavstva u Crnoj Gori. Tako da bit će i opremljena na odgovarajućem nivou. Dio od ove opreme koje smo kupovali u poslednjih godinu dana sigurno će biti prenijet u novu bolnicu, jer zaista nov porođajni sto, nov autoklav i ovaj skener će vjerojatno u dobar period vremena biti u funkciji. Sve to što smo uradili u ovoj bolnici su uglavnom mobilne stvari koje mogu da se prenesu. Ako uložimo, a do kraja godine ćemo dovršiti tu modernizaciju laparoskopskog stuba i uložiti oko 60 do 70.000 u hirušku opremu, nema razloga da se hiruška oprema ne prenese u novu bolnicu, samim tim da se olakša budžetiranje opreme za tu novu bolnicu. Znači, Pljevljaci mogu mirnije da spavaju i znači ovaj put zaista Pljevljac će dobiti novu bolnicu. Ovo je korak, svima nam je jasno da je ovo korak kada nema nazad. Sredstva su obezbijeđena, tako da ugovor će biti potpisan, rok za projektovanje po tenderu je 6 mjeseci, posle tih 6 mjeseci, mislim prosto da se ne bi očekivalo da će odmah da se postavi kamen temeljac. Rok za projektovanje je 6 mjeseci, a rok za izgradnju bolnice je zaista, da kažem, relativno kratak i zadovoljavajući, svega 3 godine od preuzimanja, od trenutka kada izvođač preuzme radove, tako da se negdje možda i simbolično, ja sam to negdje ranije i pomenuo, s obzirom da je 1928. godine u Pljevljima otvoren Dom narodnog zdravlja, mogli bi da očekujemo na 100-godišnjicu toga događaja da imamo otvaranje zgrade nove bolnice u Pljevljima. Imajući u vidu širu sliku problema opštine Pljevlja u pogledu demografije, ekologije i uopšte uslova života i rada, onda je jasno da je izgradnja nove bolnice krucijalno pitanje za cjelokupnu lokalnu zajednicu, istakao je Grbović. Predsjednik vlade Milojko Spajić u objavi na društvenoj mreži X istakao da će nakon pola vijeka Pljevlja konačno dobiti novu bolnicu, a investicija od skoro 40 miliona eura predstavlja jedno od najvećih ulaganja vlade u ovaj grad. Novi bolnički objekat vrijednosti od oko 40 miliona eura značajno će unaprijediti radne uslove medicinskog osoblja, omogućiti pravovremeno i sveobuhvatno pružanje zdravstvenih usluga i stvoriti preduslove za dolazak i ostanak ljekara i medicinskog kadra, poručuje ministar zdravlja dr. Vojislav Šimun. Kapaciteti nove bolnice u Pljevljima imaće preporučenu kvadraturu ukupne bruto površine objekta od oko 11.500 metara kvadratnih. U glavnom objektu bit će smješteno 16 funkcionalnih cjelina i 140 bolničkih kreveta u cilju postizanja maksimalne funkcionalnosti organizacije bolnice u skladu sa najvišim standardima.